Evo, pri kraju smo današnjeg dana. Nadam se da ste svi zadovoljni kao što sam i ja današnjim izlaganjima. Evo, nadam se da ćemo lijepo i završiti ovaj prvi radni dan. Imam čast i zadovoljstvo da vas pozdravim u ime Nacionalne biblioteke Crne Gore Đurđe Crnojević, u ime Nacionalnog COBISS centra Crne Gore, u ime svih članica COBISS sistema u Crnoj Gori. I danas ću vam nešto reći o ulozi našeg nacionalnog COBISS centra u razvoj bibliotečko-informacionog sistema u Crnoj Gori. Prije nego što krenem na taj dio, centralni dio ovog današnjeg izlaganja, samo bih vam nešto rekla o našoj nacionalnoj biblioteci, o njenom imenu Đurđe Crnojević, koji ovako sve interesuje. Znači, naša nacionalna biblioteka dobila je ime po Đurđu Crnojeviću, to je bio najstariji sin osnivača naše prijestolnice Cetinjak, gdje se i nalazi Nacionalna biblioteka Crne Gore. Još 1493. godine Đurđe Crnojević je osnovao prvu državnu i drugu ćiriličnu štampariju u Europi. Dakle, tada mala, a i danas mala Crna Gora svrstala se u red tih civilizovanih evropskih država koje su među prvima, da kažemo, koristile Gutenbergov izum. 1494. godine u ovoj štampariji je štampana prva ćirilična knjiga, to je bio Oktoih prvoglasnik. Također što je interesantno za našu biblioteku jeste činjenica da smo smješteni u dvije istorijske građevine. To je bivše italijansko poslanstvo, odnosno bivša italijanska ambasada iz vremena Kraljevine Crne Gore. U tom dijelu je smješten osnovni fond, najveći broj zaposlenih i COBISS centar Crne Gore, a u drugoj zgradi, to je zgrada bivšeg francuskog poslanstva, je smještena naša nacionalna kolekcija Montenegrina, zbirka stare i rijetke knjige i legati. Što se tiče uloge nacionalnog COBISS centra u razvoju bibliotečko-informacionog sistema u crnogorskim bibliotekama, on je svakako definisan Zakonom o bibliotečkoj djelatnosti koji datira iz 2010. godine i on podrazumijeva našu obavezu da biblioteke uključujemo u bibliotečko-informacioni sistem i u međunarodne sisteme, da vršimo obuku naših bibliotekara za rad u sistemu uzajamne katalogizacije i da dodjeljujemo licence za rad. Pošto naša država participira u sistemu COBISS, najveći dio ovih zakonskih, da kažemo, obaveza i zadataka obavlja upravo Nacionalni COBISS centar, naravno u saradnji sa svim odjeljenjima u Nacionalnoj biblioteci, kao i sa svim bibliotekarima koji su u članicama u crnogorskim bibliotekama. Nešto bih rekla o projektu Virtualna biblioteka Crne Gore. To je zajednički projekat naše nacionalne biblioteke i izuma i trenutno u našem sistemu imamo uključeno 47 punopravnih članica. Iako smo danas rekli da nećemo nešto puno o brojkama i nećemo, vrlo kratko, znači na dan 7. oktobra kada smo slali ovu prezentaciju imali smo preko 614.000 zapisa u uzajamnom katalogu, a u najvećoj našoj lokalnoj bazi, u bazi Nacionalne biblioteke, preko 309.000 zapisa. Što se tiče obuke za rad u sistemu COBISS, mi već duži niz godina smo imali mogućnost da vršimo obuku, znači naših bibliotekara, ali samo za 2 kursa, da kažemo, onako stalna, to je preuzimanje zapisa i fond i katalogizacija početni. I u tom periodu je od 2007. do 2021. godine održano 53 kursa su održana sa 538 polaznika. Ovdje imamo neke brojke koliko imamo dodijeljenih licenci za uzajamnu katalogizaciju. Naravno, najveći broj je licenci za katalogizaciju monografskih publikacija, ali u zadnje vrijeme imamo sve veći broj i za druge tipove građe.
Sada bismo ovdje mogli da pričamo o nečemu što je najinteresantnije i najznačajnije u zadnje 2 do 3 godine, a to je da smo u nekakvoj završnoj fazi u saradnji baš sa koleginicom Mazić, koja nas je puno u tom dijelu pratila. Znači, odlučili smo da uvedemo normativnu kontrolu ličnih imena u sistem Crna Gora i već 2019. godine smo formirali inicijalnu bazu Konor Crna Gora i vršena je redakcija ove baze. Tu imamo i određen broj redaktora koji su učesnici ove naše konferencije. Tokom 2021. godine smo u saradnji sa Izumom napravili jedan detaljan plan svih koraka koji su neophodni da bi se došlo do tog krajnjeg cilja, odnosno implementacije normativne kontrole u sistemu Crna Gora. Krajem 2021. godine i početkom 2022. godine svih tada 117 aktivnih katalogizatora su uspjeli da oslušaju taj jednodnevni kurs prelazak na katalogizaciju s normativnom kontrolom. Sljedeći, dakle, dobili smo najprije naravno našeg predavača licencirano za ovaj kurs. Nakon toga sljedeći preduslov je bio da se održi barem jedan kurs ažuriranje Konor. To je obavljeno u junu mjesecu. U međuvremenu se vrše testiranje. Do kraja godine ćemo dobiti još jednog predavača za ovaj kurs i naš plan je da ubrzo implementiramo ovaj segment u naš sistem. Također smo, negdje sam ranije pomenula da smo zadnjih period imali predavača samo za kurs preuzimanje zapisa i fond i katalogizacija početni, tako da su naši katalogizatori koliko je bilo potrebno da dobiju dozvole za druge tipove građe, najčešće pohađali kurseve u Centru virtualne biblioteke Srbije, što nije bilo dovoljno komfortno za naše bibliotekare, tako da smo tokom ove godine, odnosno još prethodne godine, odlučili da nekako povećamo i proširimo bazu predavača i dobili smo dakle predavača za taj ad hoc kurs prelazak na katalogizaciju s normativnom kontrolom, 2 licencirana predavača za kurs pozajmica, znači tu su predavači također polaznici naše konferencije, učesnici konferencije. Dobili smo jednog predavača za kurs ažuriranje Konor, drugog ćemo do kraja godine i možda i najznačajnije da smo dobili 3 predavača da smo osposobili 3 predavača za napredni kurs katalogizacije. To je posebno značajno s obzirom da je evidentna potreba da se što više dobije licenci za različite tipove građe. Sada bih nešto o našim planovima. Negdje smo prije čuli da u dosta država još se nije otpočelo sa uključivanjem školskih biblioteka u sistem COBISS. Mi jesmo uključili 10 već biblioteka, ali to je više onako bilo ad hoc uključivanje, ali sada bismo željeli da uputimo jednu inicijativu prema našem resornom Ministarstvu kulture i medija i Ministarstvu prosvjete da se napravi jedan, da kažemo, nacionalni projekat koji bi podrazumijevao uključivanje svih školskih biblioteka u sistem COBISS Crna Gora, nešto što je već Slovenija uradila prije nekoliko godina. To bi se moglo i nekako i u fazama osmisliti da to prvo budu, na primjer, srednjoškolske biblioteke pa osnovnoškolske biblioteke. Nadamo se da ćemo imati podršku za tu inicijativu. Također nastojat ćemo da uključimo i preostale narodne biblioteke u sistem COBISS Crna Gora. Njih je trenutno 15 od 21 opštinu, odnosno biblioteke u opštinama koje postoje u Crnu Goru. U zadnjem periodu imamo još nekoliko manjih opština, pa moguće da će i one imati biblioteke i da ćemo i njih uključiti u sistem COBISS. Pokušat ćemo da uključimo što veći broj specijalnih biblioteka, jer ih imamo samo 8 u sistemu. Kako bismo sve to nekako zaokružili,
pokušat ćemo da radimo na promociji značaja bibliotečko-informacionog sistema, ne samo za bibliotekare i biblioteke, nego i za korisnike, da jednostavno dobijemo neki feedback u državi, u društvu, koliko je značajan bibliotečko-informacijski sistem i koliko je značajno da se što veći broj biblioteka uključuje u takav jedan sistem. Također planiramo i do kraja ove godine, a i u narednom periodu, periodične posjete članicama na licu mjesta, da kažemo, u smislu davanja stručno savjetodavne pomoći. Tu bismo radili na 2 kolosijeka. Jedan bi bio u dijelu pružanja sada pomoći kada krenemo sa implementacijom normativne kontrole, da im damo nekako osnovno uputstvo kako da najbolje taj prelazak podnesu. A drugi bi bio u dijelu biblioteka koje aktivno baš ne koriste Cobiss, da ih malo onako postaknemo, da sve benefite i sve mogućnosti sistema Cobiss mogu da koriste. Također bismo željeli i planiramo da u suradnji sa Ministarstvom nauke i tehnološkog razvoja malo oživimo bazu ECRIS. Ona postoji, ali u Ministarstvu nauke već određen broj godina se baš ne bave njom, pa bismo željeli ih potaknemo da oni opet preuzmu nekakvu odgovornost za postojanje baze ECRIS. Ukoliko to ne bi bio slučaj, onda bi vjerojatno bila alternativa da to pređe u ingerenciju nacionalne biblioteke. I da, što se tiče pozajmice, planiramo da što veći broj biblioteka implementira automatizovanu pozajmicu i već do kraja godine će nacionalna biblioteka instalirati pozajmicu. To bi bilo to. Hvala vam na pažnji.